A zahtjev za reviziju doveo je do novog diplomatskog skandala BiH. Uprkos upozorenju predsjedavajućeg predsjedništva BiH Mladena Ivanića, ambasadorki Mirsadi Čolaković da zbog nedostatka povjerenja njegovu kovertu upućenu iz Međunarodnog suda pravde niko ne smije da otvori, ona je primaocu ipak stigla otvorena. Zbog toga će već napisani traženi odgovor o statusu Sakiba Softića, kojeg i registar Haškog suda u pismu oslovljava sa bivši, direktno dostaviti Ivanićev izaslanik do 18 časova 2. marta. Do tada ostaje mogućnost nove sjednice predsjedništva i eventualnog konsenzusa, što je sugerisao Dragan Čović, a u šta Ivanić ozbiljno sumnja. O otvaranju koverte istragu će sprovesti Ministarstvo inostranih poslova. Nezvanično saznajemo da je koverta otvorena u pisarnici predsjedništva gdje rade isključivo bošnjački kadrovi. Ivanić kaže da je ovakvo ponašanje dokaz paralelnih struktura u BiH i nasilje nad Srbima u zajedničkim institucijama. Ovo je neka vrsta silovanja nad srpskim ljudima, ljudima iz reda srpskog naroda u institucijama Bosne i Hercegovine. Ako istraga pokaže, a pokazat će, jer su sticajem okolnosti samo bošnjački kadrovi bili u dodiru sa tom poštom, da će se pokazati šta je paralelizam, e onda ću zaista preduzeti i zahtijevati prave mjere. Sve što sam u pismu iznio, jasno govori da gospodin Softić nema mandat da bude agent BiH i da je zahtjev za reviziju koji je podnio privatni zahtjev jednog pojedinca, a ne Bosne i Hercegovine.